Na današnjoj konferenciji radnog tima za praćenje širenja koronavirusa je ocjenjeno da je Moravički okrug jedan od najboljih u zemlji kada je u pitanju proces vakcinacije. Prvu dozu vakcine u Čačku je primilo 24.847 sugrađana i za njih je obezbeđena revakcina. U roku od 2-3 sedmice imaćemo najmanje 25.000 revakcinisanih građana, rekao je dr. Aksentije Tošić. Imamo negde oko bar 27.000, što bi činilo 30%, odraslog stanovništva, da dostignemo 27.000 vakcinisanih osoba. Ja mislim da ćemo to u narednih jednu, dve nedelje, možda malo jače, prestići i nadmašiti taj nivo, odnosno taj zadatak koji smo ruku na srce pre, recimo, dva meseca mogli samo da razmišljamo i da maštamo. Dr. Tošić podsjetio je da će se u Čačku, ali i svim ostalim opštinama Moravičkog okruga, u narednim danima obavljati vanredna vakcinacija za sve one koji nisu prijavljeni preko portala e-uprava. Sad trenutno u sve četiri, odnosno u sva četiri doma zdravlja na našem okrugu i u Milanovcu, Ivanjici, Lučanima i u Čačku, svi naši sugrađani koji žele da se vakcinišu imaju mogućnost da u lokalnim domovima zdravlja, konkretno i ne samo lokalnim domovima zdravlja, nego i u isturenim ambulantama, po selima, isturenim ambulantama selima, imaju mogućnost da se vakcinišu i to, moram da kažem, da koriste u dobroj meri i mi smo ekstra zadovoljni. Vanredna vakcinacija u Čačku se obavlja na punktovima u mesnim zajednicama Ključ i Ljubičke, kao i u selima Mrčevci, Slatina i Zablaće. Zbog rasterećenja i smanjenja, da tako kažemo, gužvi, pozivamo sve da se vakcinišu najbliže onom punktu od ovih pet punktova, trenutno ovih pet punktova, da se vakcinišu na najbližem punktu na kome u kome im je mesto prebivališta. Isto tako, na području Lučana, na području Ivanjice, na području Gornjeg Milanovca, u domovima zdravlja i u isturenim njihovim ambulantama treba samo da se raspitaju gde, kad i u koje vreme mogu da dođu i da se vakcinišu, pre svega ovom vakcinom kineskog proizvođača i imamo vakcinu AstraZeneca, vakcinu proizvođača iz Velike Britanije. I dr. Tošić ocenio je vakcinaciju kao jedini izlaz iz borbe sa virusom, potvrdivši da se dešavalo da revakcinisani obole, ali sa veoma blagim simptomima.